Od 20. do 30. septembra u okviru manifestacije Dani Evropske baštine na Elektrotehničkom fakultetu u Beogradu odvijaju se dva programa klastera Puteva kulture, kao deo kulturno-istorijske turističke rute Putevima Tesle. U holu ETF-a je svakog dana od 9 do 19 otvorena za sve posetioce izložba Teslina vizija interneta. Nikola Tesla je naime još 1900. u svom projektu Svetski sistem, govoreći ondašnjim tehničkim rečnikom, opisao u 12 tačaka ono što se danas zove bežični internet, mobilna telefonija i GPS. Multimedijalni projekat Teslina vizija interneta, autora Lazara Boškovića, realizovan je u saradnji Registra nacionalnog internet domena Srbije, Galerije Ozon i Muzeja Nikole Tesle, a dizajn izložbe delo je Dušana Vojnova iz Orange Studija. Izložba je istoimeni internet sajt pokazuju da je čovečanstvo još početkom 20. veka moglo da dobije preteču današnjih informacijono-komunikacijonih tehnologija, samo da su investitori hteli da ulože sredstva u Tesline vizionarske zamisli. Drugi deo programa odnosi se na obilazak kabineta ETF-a koji je predviđen za ograničeni broj prijavljenih posetilaca i odvija se u tri termina, 20. septembra u 17 časova, a 23. i 25. septembra u 18 časova. 100-godišnji kabineti ETF-a su ove godine po prvi put otvoreni za javnost, a uz stručne vodiče posetioci će tokom 30 minuta moći da obiđu kabinete sa uređajima koji u sebi nose Tesline patente, kao i da prisustuju demonstraciji njihovog rada. U laboratoriji za visoki napon vidjet će kako izgleda mali grom, kako je Tesla proizvodio bežičnu energiju i loptaste munje, kako se meri jačina struje i kako izgledaju stari motor generatori. Laboratorija 78 čuva istorijsko elektrotehničko blago, sijalice, otpornike, galvanometre i razvodne table stare više od jednog veka koji još uvek rade.